Jovanovski je jutros uspješno savladala Amerikanku Alison Riske sa 3-6, 6-3, 6-3. U narednoj rundi srpska teniserka će igrati protiv Karoline Woźniacki. Sa Dankinjom Jovanovski igrala 5 puta i pobedila u 2 meča. Za razliku od nje, Jelena Janković je izgubila od češko-slovenačkog tandema Kveta Paške, Katarina Srebotnik sa 6-7, 3-6 posle 97 minuta igre. Jelenu sada čeka nastup u pojedinačnoj konkurenciji, a nakon što je u prvom kolu bila slobodna, u drugom će igrati sa Yvonne Moisberger iz Austrije, koju je Čehinja Ivet Velcer eliminisala rezultatom 6-4, 6-2.